Šta je ovo? Tlačenica ili krvavica. To su uglavnom iznutrice, jel? Liver, lung and head, pig's head. Wow. Glava se ispolovi i kad ovako kosti otpadaju bijele, dalje filtra. Ruče. Jako. Baš da jako. To se mora sad samljet, zamiješat, napunit i onda se obari još u ovoj vodi, lagano zbog crijeva. I vadi se na stol da se ohladi i kad se ohladi za jedno 2-3 sata već se može jesti. Evo sad ćemo probati jednu svježe napravljeno. Opa. Ajme, kakvi fino. Wow.